Klizište koje je zadavalo puno problema u proizvodnji rudnika bakra Majdanpek tokom aprila sanirano je narednog meseca. Prema rečima upravnika površinskog kopa Siniše Filipovića, zahvaljujući dobrim vremenskim uslovima, u maju je proizvedeno 2000 tona bakra u koncentratu uz visok sadržaj plemenitih metala, takođe ukupne iskopine raskrivke premašile su planska očekivanja. Zbog lošeg rasporeda padavina, strna žita na našem području nisu u najboljem stanju. Ovo se čulo danas na Danu polja, na imanju Lazara Ninića u ataru Zvezdana. Također je rečeno da će ovog leta prinosi hlebnog žita biti za 20-30% manji nego lane, kada je prosek bio oko 4 tone po hektaru. Stručnjaci iz Zaječarskog agroznanja procenjuju da će žetva ozimog ječma početi već za 7-10 dana, dok žetvu ranih sorti pšenice očekuju nikad ranije, oko 20. juna. Novina je da će se od ove godine prilikom otkupa pšenice ceniti njen kvalitet, a ne količina. Povodom 5. juna, Dana zaštite životne sredine, u okviru projekta Klikni zeleno, Timočki omladinski centar organizovaće tribinu Šta mi kao članovi jedne zajednice i stanovnici planete Zemlje možemo uraditi po pitanju zaštite životne sredine. Predavanje će održati diplomirani geograf za oblast zaštite životne sredine Zečarac Nikola Jovanović u prostoru za pomak od 19 časova. Tema ovogodišnjeg Dana zaštite životne sredine je recikliranje plastike, a Timočki omladinski centar poručuje da svoju ulaz obezbedite donošenje minimum 10 plastičnih čepova koji će kasnije biti reciklirani. Na sceni Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović u utorak 12. juna biće izvedena premijera predstave Bizarno, autora i reditelja Željka Hubača. U predstavi igraju Miloš Đuričić, Jelena Rajić, Vujadin Milošević, Ana Tanasković i Miloš Tanasković. Početak je u 20 časova, a predstava nije prikladna za mlađe od 16 godina. U Zaječaru popodne pretežno sunčano, duvaće slab vetar, maksimalna temperatura do 29 stepeni. U Majdanpeku sunčano i toplo, vetar slab do umeren promenljivog pravca, tamo 28 stepeni.